Dragi prijatelji, poštovaoci sporta, dobrodošli na izbor najuspešnijih sportista Sjenice u 2022. godini. Velika ljubav i nesebični entuzijazam čine da Sjenica obiluje sportistima svih kategorija. Izuzetna sportska infrastruktura također pruža mogućnost za razvijanje svih sportskih grana i disciplina. Tradicija promovisanja naše opštine i omladine još jedan je više razlog trajanja i uspešnosti sporta Sjenice. Pauza od nekoliko godina, zadnji izbor sportista organizovan je 2010. godine, učinila je da stašu neki novi klinci. Veterani zauzmu svoje zasluženo mesto, velika imena nekadašnjeg sjeničkog sporta odu u istoriju, a nažalost neki ljudi prestanu sa životom, a neki i prestanu sa radom. Ovaj prigodan događaj je samo još jedan impuls više za afirmisanje sporta i potvrdu ambicija pojedinaca i klubova. Organizator izbora sportiste 2022. je opština Sjenica u saradnji sa Ustanovom za sport i rekreaciju i Sportskim savezom Sjenica. Zamolit ću vas da minutom ćutanja i fatihom odamo poštovanje i pijedetet svima koji večeras nisu sa nama, a i tekako su ostavili trag u istoriji sjeničkog sporta. Večeras biramo najbolje sportistkinju, sportski klub, trenera, sportske perspektive, sportskog radnika, mnoge uspešne pojedince, ljude koji svojim svakodnevnim angažmanom tokom godine čine sve da Sjenica pokaže, ali i sačuva ono najvrednije, mlade ljude i zdrav način života tih mladih ljudi. Komisija u sastavu Eldin Bajrović, Meja Zeljević, Mišo Đurić, Almir Džeković, Mirsad Karišik, Radiša Knežević, Nikola Milević, Enko Hadžović i Boban Vasojević po unapred određenim kriterijumima odabrale najuspešnije predstavnike klubova i pojedince za 2022. godinu. Ustanova za sport i rekreaciju Sjenica i Sportski savez Sjenice, kao krunski nosioci organizovanja svih sportskih takmičenja na teritoriju opštine Sjenica, ovu 2022. završavaju veoma uspešno. U toku 22. sproveli su sledeće sportske aktivnosti. Osnivanje Sportskog saveza Sjenica, opštinsko alpsko takmičenje sa 96 takmičara nakon skoro 30 godina neodržavanja, memorijal u malom fudbalu Aleksandar Aco Bartaljević sa nagradnim fondom od 300.000 dinara i 16 prijavljenih ekipa, Mosi igre Nova Varoš 22. 130 učesnika, 7 medalja, 11 u sveukupnom plasmanu od 31 opštine, atraktivna sportska manifestacija Trka beba, Miholski susreti sela, afirmisanje seoskih sredina, košarkaški turnir, školska takmičenja i opštinski turniri u fudbalu i stolnom tenisu, kao i ovaj večerašnji izbor sportiste godine. U ime Ustanove za sport i rekreaciju obratit će vam se direktor Boban Vasojević. Poštovani sportski radnici, sportisti, svi ljubitelji sporta, još jedan put dobroveče. I drago mi je u ovolikom broju što ćemo propratiti ovu manifestaciju posle niza godina da se održi ovakva manifestacija, da izaberemo i odaberemo sportistu, odnosno najuspešnije sportiste, sportske radnike, pa čak i da pomenemo neke od imena koje su obeležili protekli period u sferi sjeničkog sporta. Neki, kao što Indira je rekla, nisu među živima, neki nisu fizički, a neki ovde sa nama, a neki su veći broj ovde i sa nama. Kao direktor Ustanove za sport i rekreaciju Sjenica sa svojim saradnicima, radnicima, imamo priliku da se susrećemo svaki dan, skoro svaki dan sa sportistima, pratimo njihove aktivnosti i nađemo obavezu, a u stvari i službeni i moralni deo da pomognemo njima u smislu obezbeđivanja sportskih objekata za njihovo treniranje, usavršavanje i postizanje u narednom periodu još boljih rezultata. U mnogome i naši sportisti sa kojim se srećemo učestvuju u svemu tome, tako u raznoraznim organizacijama učestvuju sami, moralno, idejno, čak i fizički, Boga mi ponekad zasuču rukave, pa spremamo i organizujemo što šta.
Znamo da je Sjenica izrodila veliki broj uspešnih sportista svetskog ranga, ali naša opština kao opština ne sme da stane na tome. Nadam se u budućem periodu da ćemo imati još više šampiona, kako evropskih, svetskih, državnih je već na drugom mjestu. Šalim se. Naše je da im obezbedimo sportske objekte, da im obezbedimo infrastrukturu, već postojeću tu infrastrukturu, da usavršavamo, a naravno sa novo formiranim sportskim savezom Sjenice da organizujemo još veći broj kako takmičarskih, tako i rekreativnih aktivnosti, turnira ili šta već. Neka sve to ne bi mogli da učinimo, naravno, bez ogromne podrške lokalne samouprave, koja nam u svakom segmentu i pomaže na i kako finansijski, tako i materijalno. Želeo bih da se ovo večer pretoči u jednu tradiciju, kao i što je bilo, da ne prekidamo, jer opština kao Sjenica zaslužuje da ima svake godine ovakvu noć sporta, odnosno proglašenje najuspešnijih sportista. U narednom periodu nadam se komisija koja je bila, bit će i drugih komisija, nadam se da će imati mnogo teži deo odabira najuspešnijih sportista, a to je u stvari razlog, jedan od razloga najveći što Sjenica obiluje sa velikim brojem mladih talenata koji tek treba u budućnosti da prikažu svoje rezultate i svoju uspešnost. Kako kažu, Sjeničko-Pešterska višestranka rađa šampione. Stoga još jedan put hvala svima na ovolikom broju, a sportistima želim još više uspeha u budućem periodu. Hvala. Zahvaljujem direktoru Ustanove za sport i rekreaciju Bobanu Vasaviću. Davne 1926. godine osnivanjem i početcima fudbalskog kluba Sloga, opština Sjenica je prepoznala značaj razvoja i afirmisanja sporta. Kanalisati energiju i ljubav mladih ljudi je jedan od osnovnih postulata vrednovanja sporta. Sama činjenica da na teritoriji opštine Sjenica postoji preko 15 sportskih klubova, da su podjednako razvijeni i pojedinačni i klubski sportovi, zimske i letnje sportske discipline, rezultat je brige društvene zajednice. U ime organizatora večerašnjeg izbora sportiste obratit će nam se prvi čovek grada, gospodin Munir Mujagić. Ja ne znam što imam večeras ovih utreju. Valjda što u ovoj sali su večeras prisutni takvi velikani kao što su naši sportisti veterani. Nadam se da ću uspjeti da ovaj svoj kratki govor dovedem do kraja. Meni godine da daju za pravo da imam tremu, ali šta ću, moram da priznam. Dragi prijatelji, dragi gosti, poštovani sportisti, sportski veterani, sportski radnici, članovi porodica naših uvaženih sportista, dozvolite mi da vas u ime opštine Sjenica i u svoje lično ime najsrdačnije pozdravim, da vam se zahvalim što ste došli na naš poziv da obnovimo nešto što je tradicija Sjenice, a to su ove divne večeri, sportske večeri, na kojima trebamo da promovišemo ono što je, verujem, kvalitet ove sredine, a to je sport koji u svojoj biti je i u suštini igra, to je zapravo pravilan rast i razvoj prije svega mladih ljudi i ono što pred vama mogu da obećam, da će opština u tom smislu učiniti maksimalne napore da podrži sport. I evo da vas ovom prilikom obavestim da je opština Sjenica u ove dve godine podržala sve sportske klubove koji se aktivno bave sportom, naravno u
granicama svojih mogućnosti, koje, nažalost, u ovom trenutku nisu tako velike zbog stanja u kome jeste opština, a ono de facto jeste teško. U tom smislu činimo napore da konsolidujemo prije svega finansijsko stanje opštine, a samim tim verujem i da će davanja u sport i razvoj mladih ljudi u budućim godinama biti sve veće i veće. Ono što također želim da podijelim sa vama, uz jedno veliko izvinjenje, da možda večeras sa nama nisu mnogi sportski radnici koji su trebali biti sa nama. Možda su neki bili sprečeni, možda neki nisu bili ni pozvani. Verujte da je to jednostavno iz činjenice da ne postoje baze podataka, i uz jedno veliko naše izvinjenje, molim vas za razumevanje, ali i za kooperativnost u tom smislu, da kao što čuste, da smo osnovali Sportski savez Sjenice i bili smo jedna od rijetkih opština, čak dvije na teritoriji cijele opštine, cijele Republike, da nismo imali Sportski savez. Nadam se da će on zaživjeti u punom svom kapacitetu i da ćemo svi skupa smoći snage da napravimo baze podataka po svim klubovima i u tom smislu očekujem vašu pomoć da udostojimo prije svega naše sugrađane, naše uvažene sportiste, da formiramo baze podataka, da eventualne nepravde prilikom dodjele priznanja otklonimo, ali verujem jednako tako i da stvorimo jednu značajnu bazu podataka na osnovu koje će se neko, nadam se, u budućnosti ohrabriti da napravi svojevrsnu monografiju sporta Sjenice za određeni vremenski period. U tom smislu i na tom fonu, ovom prilikom, sa određene vremenske distance, ja mislim nekih 6 godina, kao dobar primjer, primjer dobre prakse i kao pionir u tom dijelu želim da pohvalim izuzetan napor našeg sportskog velikana, našeg sugrađanina Kase Mujovića, koji je smogao snage, znanje i truda da u ime svih nas napravi knjigu 90 godina fudbalskog kluba Sloga 1926-2016. godina. Ovom prilikom želim sve vas da ohrabrim, da sve pokušaje i napore u tom smislu će opština Sjenica podržati. To je naša zajednička tradicija, to je nešto sa čim mi trebamo da se ponosimo i veoma je važno da to stavimo, što bi rekli, na papir. Na kraju, sportistima želim u budućnosti puno sportskih uspeha, želim da slavu Sjenice pronose kao dosad i još više. Svima vama želim dobro zdravlje i želim vam sretnu novu godinu. Zahvaljujem gospodinu Mujagiću. Opština Sjenica je ove godine izdvojila 60 plaketa i priznanja najuspešnijim sportistima i pojedincima. Po sportskim kategorijama komisija je izabrala sljedeće predstavnike najuspešnije u svojim sportskim disciplinama. Uspeh nije slučajan. To je težak rad, izdržljivost, učenje, studiranje, žrtvovanje, ali iznad svega ljubav prema onom što radite, vežbate, učite. Ova izreka velikog Peleja je postulat želje i nadanja svih mladih fudbalera. Od njih i počinjemo. Fudbalski klub Sloga osnovan je 1926. godine i tokom svoje bogate istorije iznedrio je mnoge fudbalere koji su sa uspjehom nastupali kako u našoj zemlji, tako i u inostranstvu.
Danas se takmiči u seniorskoj selekciji u okružnoj ligi Zlatiborskog okruga. Prvi među jednakima, na predlog fudbalskog kluba Sloga, koja u svom sastavu broji oko 150 članova u svim selekcijama, golman seniorskog tima, Ajlan Kalender. Ja ću zamoliti sve nagrađene da ostanu na bini jer sledi zajedničko fotografisanje nakon jednog određenog dela programa. Ide otvoren. Da naša deca i omladina i tekako vole fudbal, dokaz je ovog velikog stadiona tamo koji imamo i za koji se fantastično brinu zaposleni u ustanovi kulture kao i ekonomat fudbalskog kluba Sloga. Iz fudbalskog kluba Sloge nam dolazi i mlada nada, momak, 13-godišnji Ensar Ciljević. Najvažnija sporedna stvar na svijetu. U okviru Akademije fudbala Role 8, koja postoji zadnjih 15 godina od 120 polaznika, iznedrila i mladu, najuspešniju fudbalerku, 12-godišnju Berinu Mušović. Time smo zadovoljili rodinu, a ona je svojim radom i talentom zaslužila, a ujedno i uključena u reprezentaciju regiona Zapadne Srbije za svoj uzrast. Motivisana za učenje fudbalskih bravura, ali i poštovanje fair play igre i timskog duha. Jedna mlada fudbalerka. Odbojkaški klub Sjenica je osnovan 2012. godine. Na čelu odbojkaškog kluba trener Mišo Đurić. Aktivni je učesnik regionalne lige Zlatiborsko-Moravičkog okruga. Na međunarodnom turniru Evrope plasirao se među 10 ekipa od 144 prijavljenih. Svoje umeće klub je pokazao i šire na turniru u Istanbulu, osvojivši treće mesto. Dugogodišnji učesnici na MOSI igrama, na predlog kluba, odlukom komisije, za najuspešniju odbojkašicu izabrana je Kaida Bihorac. Nada Odbojke za 2022. godinu je najmlađa učesnica, nosilac sjeničke zastave na MOSI igrama 2022. Adna Bihorac. Sjenica osnovan je 2019. godine. Zastupnik i osnivač sportskog udruženja Futsalera je Đanan Prašović. Klub se takmiči u regionalnoj Futsal ligi Srbije. Najveći uspeh su osvajanje prvog mesta 2021. i polufinale Kupa regionalne lige iste godine. Veliki uspeh kluba je uspeh njihovih igrača. Čak 4 momka su prešli već u prvu futsal ligu. Na predlog kluba, po izboru komisije, futsaler godine Kemal Hodžić. Čestitamo. Rad sa mladim igračima, osposobljavanje stručnog kadra kroz sticanje trenerskih licenci za rezultat ima i uvođenje mladih nada u svijet fudbala. Mlada nada Uroš Vasojević, kome za ovog mesta želimo mnogo uspeha. Čestitamo.
2012. godine sa primarnim ciljem usmjeravanja novih generacija dece iz svijeta ulice, pogrešnih uzora u svijet drugarstva i životnog optimizma. Košarkaški klub broji 50 članova uzrasta od 7 do 17 godina. Takmiči se u dvije kategorije, kadeti i pioniri. Glavni trener je Zio Spahović. Sezonu su završili na drugom mjestu u ligi, kao klub su učesnici svake godine na kontrolnim treninzima koje organizuje Košarkaški savez Srbije. Ne bismo pogrešili ako bi kompletnu ekipu proglasili nadom Sjenice u košarci. Prvi među jednakima od ove sezone potpisnik članstva za Košarkaški klub Novi Pazar, Luka Mijajlović, sportska nada košarke. Članova kluba danas imaju i prestižne titule poput intermajstora Efima Muratovića, Ismeta Irijada Vurovića i fide majstora Sulemana Maslaka. Klub se uspješno takmiči u trećoj ligi centralne Srbije. Na Mosi igramo u Novoj Varoši, među 14 prijavljenih ekipa, ekipa Sjenice osvojila drugo mjesto i srebrnu medalju. Na predlog kluba, po odluci komisije, šahista 2022. godine Esad Maslak. Napominjemo da svi oni koji ne preuzmu večeras svoje plakete mogu to učiniti narednih dana u ustanovu za sport i rekreaciju. Udruženje sportskih ribolovaca Vapa osnovano je 1959. godine kao sportska, ekološka i nestranačka organizacija radi obavljanja rekreativnih i ekovolonterskih aktivnosti u oblasti sportskog i rekreativnog ribolova. Udruženje je uvijek brojilo veliki broj članova, nekada i do 800. Nažalost, posljednjih nekoliko godina taj trend je u opadanju. Klub je za ribolovca 2022. godine predložio predsjednika takmičarske komisije udruženja Fadila Kadralinu. Karate klub Sjenica je najstariji karate klub u opštini. Ukupno je imao preko 1200 članova i školovao preko 35 majstora karatea, imao 15 reprezentativaca svih uzrasta. Osnivač i predsjednik kluba je Mea Zeljović. Među trenerima su još i Edina Rasnić, Nedi Mahmutović i Keri Mahmutović. Najuspješniji karatista 2022. godine, reprezentativa Srbije Imran Zeljović, koji je svoj grad ove godine donio dvije medalje. Imrana ćemo vidjeti još jednom tokom ove večeri. Da Iver ne pada daleko od plane, dokaz je i naša najuspješnija karatistkinja. Kćerka majstora karatea treći dan, Edine Rastić, mlada Jasmina Rastić u svijetu karatea od svoje pete godine, tačije od 2010. Član je reprezentacije Srbije i učesnica na mnogim domaćim i internacionalnim turnirima. Mladih ljudi sa izuzetno dobrim rezultatima. Zornić, Elezović, Dumić, Kaljevac. Uz lični angažman trenera Miša Đurića izdvajaju Sjenicu kao snažni, ali nada sve humani i dobri momci. Atletičar 2022. godine, bacaš kugle, Elen Zornić, rođen je 2001.
kao mladi junior, treći na Balkanijadi u Istanbulu, lični rekord kugla od 5 kg 17,17 metara, kao i kugla od 6 kg 17,59 metara. Čestitamo. Bacač kugle, Zavko Kanjamac, od strane kluba prepoznat je kao mlada nada atletike Sjenice. Prvak Srbije u Sremskoj Mitrovici, prvak Srbije u Kruševcu, prvak centralne Srbije Kragujevac 2022. i nastavnici dalje u Novom Pazaru. Nastavnici Velikog Kasimira Kožnika na najljepši način predstavljaju svoju Sjenicu. Čestitamo. Na karti zimskih sportova i tekako prepoznata širom Evrope i svijeta, zato što naša deca plene svojim talentom, znanjem, upornošću i ljubavlju. Duge hladne zime, zaslužne porodice i pojedinci i nakon smučarskog kluba Jelenak, mnogo smučarskih klubova, veliki entuzijasti treneri i izuzetno dobri infrastrukturni uslovi iznedrili su mnoga uspješna imena zimskih sportova. Zato ove godine opština nagrađuje sljedeće takmičare. Smučarski klub Sjenica predlaže, a devetočlana komisija bira Damira Rastića, najuspešnijeg biatlonca za 2022. godinu. Inače, klub je osnovan 2006. godine, treneri Osman i Senad Rastić iznedrili su reprezentativce koji su nastupali na svjetskim kupovima, prvenstvima, IBU kupovima, imaju li učešće i na zimskim olimpijskim igrama 2018. Damirova posljednja trka u Italiju po Teri, IBU kupa na 12,5 km, bio je 33. Najbolji plasman je među 60 najboljih, tri puta je bio u top 30. Brzina i vina na središtu su osnov dobrih rezultata takmičara. Čestitamo. U konkurenciji najboljih biatlonki za 2022. godinu Smučarski klub Rebuša predložio je Dženanu Hodžić. Iz sportske porodice izdvaja se kao mlada takmičarka sa velikim brojem učešća na IBU Balkan kupovima. U kategoriji nordijsko skijanje predlozi za najbolje takmičare stižu iz skijaškog kluba Pešter. Klub je osnovan 2012. godine, jedan od rijetkih klubova u zemlji koji je Srbiju predstavljao na zimskim olimpijskim igrama. Belma Šmrković 2010. u Kanadi i Rejhan Šmrković 2014. u Rusiji. Najbolji u nordijskom skijanju, po mišljenju komisije za 2022. godinu, Rejhan Šmrković, učesnik mnogih svjetskih evropskih takmičenja, Rejhan Šmrković sinoć na 100-godišnjicu postojanja Skijaškog saveza Srbije priđe specijalnu plaketu. To je jedan od najvažnijih i najboljih njihovih takmičara. Čestitamo. Nakon skoro, također članica Skučarskog kluba Pešter, na predlog kluba u kategoriji nordijsko skijanje, najuspješnija za 22. godinu, Maida Drndić. Neke od ovih imena čućemo do kraja večeri, a priznanje će primiti Adnan Šmrković ispred kluba, može kasnije zato što imamo još jednu nagradu za njim. Nakon skoro 30 godina neodržavanja takmičenja u alpskom skijanju, svi mi koji smo imali zadovoljstvo da u martu 22. budemo deo priče nastavka jedne dobre tradicije, potvrdili smo da preko 90 prijavljenih takmičara nastavlja san mnogih sjeničaka prošloga vijeka. Smučarski klub Jelenak, član reprezentacije Jugoslavije sa sportistima većinom iz Sjenice uz trenera i učitelja Spaha Mahmutovića ostavio je dobru osnovu za neke mlade šampione. Nada alpskog skijana za 22. godinu, Ivan Raković, umjetnik na snijegu, potvrdite priču. Takmiče se u regionu 12 Zapadna Srbija. Udruženje trenutno broji 20 članova. Preko golubarstva ostvaruju velike kontakte po celoj Evropi i na najljepši način predstavljaju klub i grad iz kojeg dolaze. Najuspešniji takmičar 2022. godine je Senad Šoljanin sa rezultatom goluba srpskog visokoletača 9 sati, 4 minuta i 12 sekundi. A da planeni
plemenita sportska disciplina formira plemenite ljude, dokaz je Sjeničke nade za 2022. u golubarstvu. Mladi Viktor Luković, član kluba odbivača srpskih visokoletača Mlađo Petrić. Čestitamo. U zahtjevnu vožnju promovišu lepote prirode i zdrav način života. Ostvarili su zavidan rezultat na brojnim takmičenjima. Organizacija Internacionalne džipijade u maju pod pokroviteljstvom opštine ugostili su preko 100 takmičara iz zemlje i inostranstva. Nesebično zalaganje u ostvarivanju planova kluba izdvojilo je Muamera Amka Avdića za najuspešnijeg off-road vozača 2022. godine. Sledi zajedničko fotografisanje. Čestitamo dobitnicima, želimo mnogo sreće u nastupu karijere sportske, naravno. Opština Sjenica je ove godine izdvojila i nekoliko posebnih priznanja ljudima, saradnicima, bez čijeg angažmana je nezamislivo organizovati bilo kakav društveni događaj, pa i sportske manifestacije u gradu. Posebna priznanja 2022. godine primiće veliki humanista, veliki pregalac, čovek koji najviše na svijetu voli svoju Sjenicu, radnik na održavanju sportskih objekata, radnik na organizaciji svih sportskih događaja, Ever Linda Kalender. Komisiji koji su prepoznali glas koji možete čuti i na skijalištima i na krosevima, u hali, na turnirima, uvijek tamo gdje se na najljepši način predstavlja naša opština. Saradnik na organizaciji svih sportskih manifestacija, moja malenkost Indira Tandirović. I promociju sporta i imena Sjenice za 2020. godinu. Odlukom komisije posebno priznanje ide u ruke velikog ponosa Sjenice Asmira Kološinca. Prvenstvu bronzane na otvorenom, kao i bivši nacionalni rekorder u dvorani. Na evropskom prvenstvu u Helsinkiju 2012. osvojio bronzanu medalju u bacanju kugla za muškarce, kada je bacio kuglu 20,36 metara. Godinu dana kasnije postao je šampion Evrope, osvojivši zlatnu medalju na evropskom dvoranskom prvenstvu u Göteborgu. Asmir je 4 puta bio učesnik olimpijskih igara: Peking 2008, London 2012, Rio de Janeiro 2016 i Tokio 2020. Pa imali lepšeg primjera predstavljanja svoje opštine i svoje države. Još jedno posebno priznanje za izuzetan doprinos u sportu i promociju Sjenice ovaj put ide u ruke mladog fudbalera Ifeta Ika Đakovića. Slobode stigao u omladince Beogradskog Partizana. Kao senior je najprije zadužio dres Čajetinskog Zlatibora, te je za taj klub nastupao u zoni Drina i Srpskoj ligi Zapad. Nije i po godine igrao za ekipu Tutina.
Argentina, posle čega se vratio u Zlatibor, sa kojim se potom takmičio u prvoj i Superligi Srbije. U januaru 21. potpisao je za TSC iz Bačke Topole na nedavno održanom 66. dnevnikovom izboru sportiste i Iko Đakovac proglašen je za najboljeg fudbalera Vojvodine za 22. Malo li je? Ekipe bez kojih mi ovo što radimo ne bi moglo ni da se ostvari. Posebna priznanja ove godine idu medijskim sponzorima. Radio Amaro, koji nesebično pokriva potrebe sportskih klubova i ustanove za sport i rekreaciju u vidu sponzorstva, objavljivanja i reklamiranja događaja. Priznanje će također primiti i ljudi iz televizije Sandžak, koji su 2022. godinu proveli sa nama na skoro svim sportskim terenima, objektivno i pravovremeno informišući o svim sportskim dešavanjima u Sjenici. Dokazuju svakodnevnim akcijama organizovanim u opštini i na sportskim terenima posebno priznanje koje ih obavezuje da budu još bolji i aktivniji. Ide u ruke Kancelariji za mlade. Nagradu će primiti Kemal Zekić sa Emilijom Bjočanin i Janom Elegović, inače rukovodstvo Kancelarije za mlade Sjenica. Čestitamo. Nekada su u svojim sportskim disciplinama bili nezamedljivi. Bili su nosioci igre, plenili su svojom harizmom i rezultatima. Za sve one sjajne trenutke u njihovoj karijeri, za ono klicanje Sjenice sa tribina, skijališta, igrališta, večeras Sjenica dodelom specijalnih plaketa veteranima sporta iskazuje veliko poštovanje. Plakete primaju Rizo Mahmutović, dugogodišnji skijaš, jedan od osnivača Mučića kluba Jelena. Čestitam. Sjenice. Čestitam. Kaso Mujović, fudbaler Sjenice. Kaso će ovom prilikom i svoju knjigu pokloniti nekom od mladih sportista. Čestitam. Bile zlatne devojke sjeničkog rukometa. U ime svih njih, večeras, nagradu prima Melinda Muselović. Čovek s
skijaš, dugogodišnji trener nordijskog skijanja, dugogodišnji sportski radnik i čovjek koji jednostavno dan danas je tamo gdje su naši najbolji sportisti, Adam Šmrković. Sve one zaslužene fudbalere koji su obilježili jedan divan period sjeničkog fudbalskog sporta. Isus Stupljanin, vezni fudbaler sredine terena. Oni su bili neprikosnoveni igrači MOSI i sandžačkih igara. Jedan od njih, rukometaš, član zlatnih 70-ih, 60-ih, 80-ih, Mirsad Miško Rastić. Zastupljen bio u Sjenici, dokaz je i Tatjana Adamović, proslavljena sjenička atletičarka. Još jedan od veterana sporta, sportski pedagog, strelac, plivač, učesnik mnogih MOSI i sandžačkih igara, Emro Pučić. O njegovoj brzini, snazi i početnom sprintu dan danas pričaju atletičari. Juso Papić. Sportskih novinara, džabe bi bilo. Dugogodišnji novinar sportski, dopisnik sportskog žurnala, Zikro Šabanović. Naši veterani koji nisu večeras preuzeli plakete mogu to uraditi radnim danima u ustanovi za sport i rekreaciju. Sjenici, nego i u regionu. Hranislav Hrane Gobeljić, proslavljeni rukometni trener. Svi znači će primiti u njega ispred Cicu Crnovršanin, inače rukometni sportski radnik, jedan od trenera koji je primio najviše žutih i crvenih kartona. Da pojedini ljudi
nastavljaju da se bave sportom i da im je sport najvažnija sporedna stvar na svijetu, dokaz je Mirsad Hodžić, dugogodišnji sportski radnik, Reštovica Hodžica, Livar, Stijaš, Ajakaš. Za najaktivnijeg veterana sporta, opština Sjenica dodeljuje plaketu za 22. godinu. Čestitamo. Zamolit ću Melidu Urselović da se u ime nagrađenih veterana obrati skupu. Poštovani skupe, ja neću dugo govoriti. Najprije želim da se zahvalim organizatoru što sam uopšte sjetio nekoga kao što sam ja, jer sam poodavno otišla iz ovog grada. Međutim, iako sam ja otišla iz Sjenice, Sjenica iz mene nije otišla nikad. Neizmjerna mi je čast da mogu večeras da govorim pred svojim profesorima, veoma srećna što su tu, što su još uvijek među nama, pred ljudima pred kojima sam ja kao dijete pravila prve rukometne korake. Tri i po decenije od prvog momenta kada sam ja dobila prvi pehar za rukometašicu godine, 84. davne, a zatim i 85. Zaista je pun vremenski period kada vi između toga radite u životu nešto drugo. Sretna sam večeras i govorim u ime svih koji su ovdje prisutni sa namjerom da objasnim zapravo koliko je sport važan. Jako mi je drago i poklanjam se pred ovom mladošću koja je malo prije bila ovdje na sceni, koja zna šta je sport, jer ja sam putem sporta naučila da budem timski igrač. Naučila sam da budem disciplinovan, a to mi jako pomaže danas, pošto se bavim nekim potpuno drugim poslom, ali nikada neću zaboraviti te dane kada sam disciplinovano prvo iza mreže, a onda ispred nje branila sa svojim timom, dakle sve ono što je značilo kvalitet i dostojanstvo. Zahvaljujem se svima večeras. Čestitamo svim nagrađenim, zahvaljujem gospođi Melidi Burselović. Snažno kao da vijek na njih čeka. Nikad se ne zna da li je čovjek početak vijeka ili vijek početak čovjeka. Mnogo naših dragih Sjeničaka kretalo se s ljubavlju nekim utabanim sportskim stazama i ostavljali su trag. Decenijama su se prenosile priče o njihovim uspjesima, bravurama, pričama, iskušenjima i problemima onim sportskim. Da ih ne zaboravimo, opština Sjenica večeras odaje posthumno priznanje samo nekolicini velikih sportista. Aleksandar Aco Partaljević ceo svoj život posvetio kubanu, kao igrač kubanskih sutra, predsjednik kluba. Nesebično je voleo i davao se za svoju slogu i Sjenicu. Priznanje prima brat Mile Partaljević. Sulejman Heman Muftarević, proslavljeni sjenički budista, rukometaš, predsjednik rukometnog kluba, zvoničar našega vremena i nadasve sportski radnik. Njegovim odlaskom ostali smo uskraćeni za mnoge priče, podatke, anegdote vezane za sport Sjenice. Boro Jelić, gospodin među sportistima, prosvjetni radnik, diplomac, đaci da pamte kao srdačnog prijatelja i velikog učitelja, dugogodišnji trener košarkaškog kluba Rudar. Nagradu plakatu prima, plaketu prima, član porodice. Ešref Eško Fjuljanin, već sa 17 godina
se odlikovao brzinom, okretnošću i sportskom disciplinom. U mladim danima je nastupao čak i za amatersku reprezentaciju Jugoslavije. Plaketa će biti naknadno dodeljena. Ove tekuće godine napustio nas je jedan mladi čovek, veliki zaljubljenik i veliki fudbaler. Bio je čovek koji je, osim svoje porodice, najviše voleo svoju slogu. Nermin Nerko Nalović. Imali sreću i zadovoljstvo da radimo sa njim, pamtit ćemo ga kao velikog radnika i neumornog sportistu. Trener skijaških klubova Jelenak i Amar Garibović, trener u nordijskom skijanju, dugogodišnji predsjednik Komisije za nordijsko skijanje pri Skijaškom savezu Srbije. Obavljao je i funkcije gradskog menadžera, direktora ustanove za sport i rekreaciju i turističke organizacije Sjenica. Zadnje godine korona je odnijela mnoga imena našeg grada. Bilo da su obični ljudi ili sportisti. Jedan od njih, neprikosnoveni fudbaler Sloge, Mustafa Tale Zekić. Jedna plejada sjeničaka branila je boje svoga kluba, fudbalskog kluba Sloga. Ostaće upamćeni po velikom drugarstvu, želji da na najljepši način predstave svoj grad, ali brate i da najbolje igraju fudbal. Još jedan od velikana, Edib Edo Avdagić. Sjenica je u vrijeme 50. godina iznedrila plejadu vrsnih sportista, ponajprije fudbalera. Kompletna sportska ličnost, plivač, šahista, društveni radnik, dugogodišnji direktor rudnika Štavar, Edo Avdagić. U jednom klubu igraju četiri brata, Kadro, Salko, Ferid i Šule. Šućro, Šule Hođić, bio je veliki borac. Davao je maksimalno trenutno, nakon sudeške karijere posvetio se trenerskom radu i radu sa decom. Osvajač je brojnih turnira, kako u fudbalu, tako i u fudbalu. Priznanje prima gospođa Dragana Hođić. Uspeha, rezultata, trajanja i potencijalnih perspektiva sporta. Na njima svijet ostaje. Najbolji od najboljih krećemo od najmlađih, od sportskih perspektiva. Na predlog Akademije fudbala Role 8 za sportsku perspektivu 2022. godine odabran je mladi perspektivni sportista Din Kurtović. Sportove. Jedno od takmičenja okružni ski klub Ivanjica 2022. Četiri. Na predlog skijaškog kluba Revuša, Komisija za sportsku perspektivu u kategoriji devojke izabrala je mladu Lamiju Salihadžić. Sa
15 godina života uz velika odricanja i zalaganja porodice i kluba, pred ovu mladu takmičarku otvaraju se velika vrata skijaškog sporta. Dokaz za to su Balkanski juniori, Hrvatska, Grčka, Bosna i Hercegovina, FIS kamp za mlade Italija, državni prvak Srbije u svojoj kategoriji. Podali ćemo tešku istatiju. Dobri rezultati naših klubova i pojedinaca rezultat su velikog samopregora trenera i rukovodioca timova. Za sportskog radnika 2022. godine komisija je izabrala Milisava Mišu Đurića. Trener atletskog kluba, zatim košarkaškog kluba Rudar, teniskog i odbojkaškog. Proizveo veliki broj državnih prvaka, Asmira Kološinca, bacača kugle, Aca Petrovića, sprintera, Juku Zornića, dugoprugaša, Neđada Baltića, sprintera i još mnogo, mnogo uspešnih sjeničaka. Umesto Miniša, koji je zbog porodičnih obaveza odsutan, priznanje će primiti odbojkašica. Čestitamo! Za najuspešnijeg sportskog trenera komisija je na osnovu rezultata u toku 2022. godine izabrala trenera karate kluba Sjedica Meaza Zenovića. Kontinuitet i radosti trajan dokaz je velikog rada i odricanja. Samo jedan podatak da je Meaz bio nagrađeni trener i 2010. godine kada je titulu ponela velika Fahira Fazlić i karate klub Sjedica. Meja Zenović je rođen 78. godine, karate se bavi od Sinca. 8 godina zaredom, prvak bivšera države, 2 puta balkanski, 2 puta evropski u apsolutnoj kategoriji. Majstor karatea, crni pojas, 7. dan i osnivač i trener karate kluba Sjedica. Proizveo svojim radom 35 majstora, 15 reprezentativaca, osvojio se klubom 2.500 medalja i 200 pehara širom zemlje i inostranstva. Čestitamo! Najuspešniji sportski klub, karate klub, podrazumljava se, najstariji karate klub u opštini koji je iškolovao i proizveo veliki broj sportista i vrhunskih karatista. Karate klub je član Shotokan Karate Saveza Srbije i jedan od najuspešnijih u državi. Sa poslednjeg svjetskog prvenstva održanog u Češkoj od 30. septembra do 2. oktobra, karate klub je doneo svom gradu i Srbiji jednu srebrnu i jednu bronzanu medalju. Klub je na rang listi najboljih završio godinu kao treći. Ukupno je kroz karate klub prošlo preko 1200 članova. Karate klub je kao učesnik Bosni igara u plasmanu osvojio drugo mesto. U 2022. godini osvojio 112 medalja i 8 pehara na svim takmičenjima. Pravi moto dobrog sportiste glasi: medalja se osvaja na treningu, na takmičenje samo odeš po nju. Rođena 1999. godine, master DIF-a, najbolja nordijska skijačica, članica skijaškog kluba Pešter, za 22. godinu osvajač norme za svjetski kup. Najbolja na FIS-ovoj listi, 41. na svjetskom kupu od 93 takmičara. Svestrani sportista, sport je njen životni izbor, rekreativno odbojka na pesku, atletika. Najuspešnija sportistkinja 2022. godine, Maida Drndić. Adan Šprković, zato što Maida ima obaveze na fakultetu. Čestitamo joj. Nagrada za sportistu godine se podrazumeva vrhunski rezultat, vrhunski trener, klub i velika ljubav prema sportu kojim se baviš.
Rođen je 2007. u Sjenici, od 5. godine počeo sa treninzima. Učesnik na mnogim takmičenjima, državnim prvenstvima, međunarodnim turnirima. Sa 6 godina zaredom je šampion države, reprezentativa Srbije. Kao reprezentativac je postao šampion Balkana, Evrope i vice šampion svijeta. U svojoj mlađoj kategoriji osvojio je ukupno 4 svjetske medalje. Na prvenstvu svijeta u Češkoj, Imran Zenović osvaja za reprezentaciju. Ali i svom gradu. Sportista 2022. Imran Zenović. Snage i elana da nastavim u daljem radu, da osvajam i dalje. I drago mi je što predstavljam svoj klub i grad i državu. Pa još jedna nagrada od opštine Sjenica, od ustanove za sport. Proglašen sam za najboljeg sportskog radnika na sportskim objektima. Godinama sam sa sportistima Sjenice. Dijelimo i dobro i zlo. Kad pobeđujemo, radujemo se. Kad izgubimo, plačemo. Ali uvijek sam tu sport i ta mi nagrada mnogo znači, mnogo mi znači što ste setili mene, opština Sjenica i ustanova za sport.